Želimo vam dobar dan. U susret općim izborima u Bosni i Hercegovini koji će biti održani 7. oktobra, danas ćemo obaviti žrijeb kandidata za medijsko predstavljanje u programima radiotelevizije 7 Tuzla za kantonalni nivo vlasti. Na osnovu žrijeba znat će se redoslijed predstavljanja političkih subjekata kandidata, odnosno termini emisije, neposredna obraćanja i redoslijed emitovanja plaćenih oglašavanja političkih subjekata. Radio Televizija 7 Tuzla će kroz programski sadržaj neposredna obraćanja u trajanju od 5 minuta predstaviti 25 političkih subjekata, odnosno nosilaca listi za Skupštinu Tuzlanskog kantona. Predizborne emisije će se emitovati u programima radija i televizije. Televizija će prva započeti ciklusom ovih emisija utorkom i četvrtkom, a radio dan kasnije, dakle srijedom i petkom. U programima radija će se neposredna obraćanja emitovati u jutarnjem terminu, u programima TV-a u večernjim satima. U TV emisiji neposredna obraćanja koja će biti emitovana u utorak 11. septembra predstavit će se sljedeći politički subjekti. Nezavisna bosansko-hercegovačka lista. Zatim, SMS Savez mladih snaga. Treći politički subjekt. ASDA za Evropsku BiH. Četvrti politički subjekt. Pokret demokratske akcije PDA. I peti politički subjekt. Demokratska fronta. Podsjećamo, ova emisija će biti emitovana na radiju dan kasnije, 12. septembra. U TV emisiji neposredna obraćanja koja će biti emitovana u četvrtak, 13. septembra, predstavit će se sljedeći politički subjekti. Demokratska stranka Bosne i Hercegovine. Drugi politički subjekt. Bosanska stranka Mirne Sajanović. Treći politički subjekt. Stranka penzionera umirovljenika Bosne i Hercegovine. Četvrti politički subjekt. SDP, Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine. I peti politički subjekt će biti Stranka za Bosnu i Hercegovinu. Podsjećamo, ova emisija će biti emitovana na radiju dan kasnije, 14. septembra. U TV emisiji neposredna obraćanja koja će biti emitovana u utorak, 18. septembra, predstavit će se sljedeći politički subjekti. Naša stranka. Drugi politički subjekt. BPS Sefer Halilović. Treći politički subjekt.
LDS za boljitak. Četvrti politički subjekt. Narodni demokratski pokret. I peti politički subjekt će biti SDA, Stranka demokratske akcije. Podsjećamo, ova emisija će biti emitovana na radiju dan kasnije, 19. septembra. U TV emisiji Neposredna obraćanja, koja će biti emitovana u četvrtak, 20. septembra, predstavit će se sljedeći politički subjekti. HDZ BiH, HSS, HKDU BiH, HSP, HNS, HSS, HR. Drugi politički subjekt. SBB Fahrudin Radončić. Treći politički subjekt. Hrvatska demokratska unija BiH. Četvrti politički subjekt. HSP dr. Ante Starčević BiH. I peti politički subjekt. Srpska lista. Podsjećamo, ova emisija će biti emitovana na radiju dan kasnije, 21. septembra. U TV emisiji Neposredna obraćanja, koja će biti emitovana u utorak, 25. septembra, predstavit će se sljedeći politički subjekti. Hrvatska republikanska stranka. Zatim, Hrvatsko zajedništvo HDZ 1990 HS BiH HSP BiH. Treći politički subjekt. Nezavisni blok i prva stranka. Četvrti politički subjekt. Komunistička partija. I peti politički subjekt. Liberalna stranka LS BiH. Podsjećamo, ova emisija će biti emitovana na radiju dan kasnije, 26. septembra. Vrlo važna obavijest i za političke subjekte koji će se predstaviti u neposrednim obraćanjima. Snimanje emisija za svaki utvrđeni termin emitovanja bit će realizovano prethodnog dana u studiju javnog preduzeća Radiotelevizija 7 Tuzla u 13 sati. Prvo snimanje je dakle u ponedjeljak, 10. septembra 2018. godine. Inače, o terminima emisija nakon utvrđenog redoslijeda političkih subjekata za kantonalne nivoe vlasti za opće izbore 2018. godine, stranke će biti obaviještene pismenim putem, a sve informacije dostupne su i na našoj web stranici rtv7.ba. U skladu sa pravilima o medijskom predstavljanju političkih subjekata u javnom preduzeću RTV7 DOO Tuzla,
U periodu trajanja izborne kampanje za opće izbore 2018. godine i izbornim zakonom Bosne i Hercegovine, javno preduzeće RTV7 d.o.o. Tuzla nudi političkim subjektima mogućnost plaćenog političkog oglašavanja u programima radija i televizije 7, kao i na web portalu. Danas su utvrđeni redosled predstavljanja za emisiju Neposredna obraćanja će biti ujedno i redosled emitovanja plaćenih političkih sadržaja. Javno preduzeće RTV7 Tuzla, program Radija i Televizije 7, će pravedno, profesionalno i stručno pratiti izborne aktivnosti uz dosljedno poštivanje novinarskog kodeksa te opće prihvaćenih demokratskih principa i pravila, posebno osnovnog principa slobode izražavanja. Nijedan politički subjekt neće imati povlašten položaj u odnosu prema drugom političkom subjektu. Hvala za pažnju.